Na štandu Sportskog auto i karting saveza Srbije nalazi se samo deo onoga što će brojni ljubitelji autosporta imati prilike da vide tokom takmičarske sezone 2018. na našim stazama. Naravno, krug, brdo, reli, nosioci autosporta, a tu su i ostale discipline, ove mlađe, novije, kao što su autoslalom, potom off-road takmičenja i naravno sve popularniji drift i trke 402 metra. Gotovi su novi pravilnici, tačnije prerađeni pravilnici, kako sportski, tako i tehnički, sve je spremno za početak sezone sa te strane. Očekuje se veliki broj novih imena na stazama, pre svega na kružnim i rally stazama. Sezona praktično počinje što se tiče brdskih trka, 28. i 29. aprila trkom u Soko Banji. Rally počinje beogradskim rallyjem Trofej Mirko Martinović krajem maja meseca. Tu su i kružne trke. Zaista očekuje nas jedan bogat kalendar, dosta takmičenja. Naravno, ne smemo zaboraviti i karting. S tim u vezi treba reći da je zapravo karting sezona već i započela trkom Rotax Sports Team Kupa u Jesolu u Italiji, koja je vožena ovog vikenda, gde su naši takmičari zabeleženi zaista dobar rezultat. Filip Janić je ostvario drugo mesto, Nikola Tošić je na svom debiju zaista pokazao da ima materijala za dalje bavljenje karting sportom u jakoj evropskoj konkurenciji, kako u Sports Team Kupu, tako i u centralnoj evropskoj zoni i naravno u šampionatu Srbije. Moram napomenuti da su sva takmičenja u svim disciplinama što se tiče šampionata Srbije otvorenog tipa. Jednostavno, situacija je takva, mi želimo konkurenciju, mi želimo kvalitetne trke, mi želimo medijima i publici da ponudimo zaista nešto novo i nešto interesantno. Zato smo otvorili šampionat, svi gosti iz regiona su dobrodošli, naravno tu su i trke za centralnu evropsku zonu, tako da očekujemo da će ova sezona biti samo jedan deo petogodišnjeg plana koji smo mi u Savezu zacrtali, petogodišnjeg plana razvoja. Sve nove stvari ne ilaze uglavnom na otpor, ljudi teško prihvate, onda to krene vremenom da se razvija. Na našu sreću imamo dosta dobru podršku klubova, takmičara, medija naravno, i nadam se da će taj petogodišnji plan na kraju dati dobre rezultate, da ćemo stvoriti neka nova takmičenja, neke nove kupove i naravno da ćemo pre svega stvoriti klince iz kartinga koji će praviti dobre rezultate po Evropi, kao što je to slučaj sa Dušanom Borkovićem. Evo vidite ovdje automobil Nikole Miljkovića i njega ćemo imati u Evropi. Zaista trudimo se da naš autosport izađe na veliku scenu i pokaže da Srbija zaista ima vozače, ima znanje. E sad, malo su financije problem, ali nadam se da će sponzori dobrim radom Sportskog auto i karting saveza i saradnjom sa medijima prepoznati značaj autosporta i aktivnije učestvovati u sponzorisanju kako trka, tako i samih automobilista.